Pune ruke posla, ali uprkos tome članovi CIK-a moraju da se bave sopstvenim problemima u radu. Jedan od posljednjih curenja informacija. Razmatranje kažnjavanja Ujedinjene Srpske zbog spota koji je ta stranka emitovala do medija je došlo prije objave odluke. To je izazvalo nepovjerenje među članovima i otvorilo pitanje šta se desilo. Pokrenuta je istraga, a članovi sumnjuju da postoje dva scenarija. Ili je neko od njih pustio informaciju ili se sjednice prisluškuju. Ovo što se sada sprema može biti samo uvod u neke događaje koje kad bude trebalo donositi puno teže odluke nego što su sada može koštati ovo središnje izborno povjerenstvo. Koji god scenario bio tačan, kažu analitičari, odluka o kažnjavanju Ujedinjene Srpske koju je sud BiH poništio te toj stranci dozvolio učešće na izborima, CIK je već koštala. Uz to sve transparentniji politički uticaj i udari i činjenica da je strankama od izbora do izbora i itekako važno ko će rukovoditi izbornim procesom, dodatno narušava povjerenje građana. Nova centralna izborna komisija od samog početka svog rada djeluje pod velikim pritiskom. Ona je izložena opstrukcijama od strane političkih partija, prije svega SNSD-a i HDZ-a, koji ne priznaju legitimitet ove komisije. I na jučerašnjoj sjednici došlo je do nesporazuma. Dokument usaglašen na kolegijumu nije se poklapao sa onim koji se našao na sjednici pred članovima CIK-a. Jedan dio je izostavljen. Nemojte da se pravimo ludi. Šta je sa tim? Samo recite. Je li to izbrisano? Evidentno je da je u postupku rada po ovome došlo do izostavljanja. Ja pretpostavljam da je u pitanju tehnička greška. Na kraju se prema tvrdnjama predsjednika CIK-a ispostavilo da u pitanju jeste bila tehnička greška koja je ispravljena. Danas su članovi sa kojima smo kontaktirali bili zauzeti i nisu htjeli o unutrašnjim problemima. Greške su ipak neminovne, posebno u novonastalim uslovima, kažu stručnjaci. Poručuju da ne treba oštro suditi CIK-u dok ne završi posao. Podsjećaju i na kome leži najveća odgovornost. Nisu na vrijeme bila obezbeđena sredstva koja su neophodno potrebna Centralnoj izbornoj komisiji za provedbu izbora i tu je najveća odgovornost aktuelnih vlasti. Meni je politički neprihvatljivo da oni neko kritikuju, a oni nisu ispunili ono što po izbornom zakonu moraju. A upravo to je dovelo do pomjeranja izbora na 15. novembar i do kašljenja sa ispunjavanjem određenih obaveza. Za vlast se ove godine bori više od 30.000 kandidata. Lokalne zajednice masovno šalju poruku da ne mogu obezbijediti uslove za glasanje u doba koronavirusa. Malverzacije su i više nego brojne. Na CIK-u je ozbiljna odgovornost, a uskoro će biti jasno jesu li dorasli zadatku.